Zdravo, ja sam John Bevere. Počet ću sa time koliko sam uzbuđen što je ovaj materijal našao put do tebe i koliko sam počastvovan što mogu da ti govorim. Voleo bih da mogu da govorim na srpskom pa da čuješ moj glas i moje srce dok govorim. Znate da smo moja supruga Liza i ja osnovali Messenger International pre više od 20 godina. Naša misija i želja jesu posljednje reči Isusa Hrista izgovorene pre nego što je napustio ovu zemlju. U Mateju 28, 19 i 20 naložio nam je: zato idite i sve narode učinite mojim učenicima, krsteći ih u ime Oca i Sina i Svetog Duha, učeći ih da drže sve što sam vam zapovedio. Upravo iz tog razloga naši partneri iz celog sveta i mi u Messenger International smo se molili i radili kako bi ovaj materijal došao u vaše ruke. Prijatelju moj, ti si odgovor na naše molitve. Nadamo se da ćeš ovaj materijal primiti kao mali izraz naše ljubavi prema tebi. Kada mi je Bog otkrio ovu poruku, ona je radikalno uticala na moj život i službu. Verujem da će ona učiniti isto u tvom životu i životima onih koje voliš. Sada želim da podelim sa tobom nešto još uzbudljivije. Ova poruka je samo uzorak online biblioteke koju smo napravili kao besplatan poklon za tebe i telo Hristovo širom sveta. Možeš da posjetiš website naveden u ovom materijalu i na dnu ekrana i pronađeš besplatna video i audio naučavanja, knjige, radne sveske i još mnogo toga. Ovi materijali dostupni su na tvom jeziku zahvaljujući mreži prevodilaca, urednika i drugih muškaraca i žena posvećenih Bogu. Verujemo da je ovaj zajednički napor da podržimo tvoju službu večna i važna investicija u Carstvo Božije na zemlji. Zato te molimo da nam se pridružiš u ispunjenju poziva koji je Bog stavio u naša srca. Budimo partneri u širenju ovih materijala u tvojoj zajednici, tvom bliskom okruženju i među svima koji govore srpski. U Mateju 10:8 Isus je rekao učenicima: besplatno ste dobili, besplatno dajte. U Sjedinjenim Državama preko 25.000 crkava koristi materijal naše službe. Danas ih šaljemo tebi. Sve što tražimo je da nam pomogneš da ispunimo Božji poziv da objavimo njegovu reč svim ljudima. Molimo te da sve materijale sa ovog diska i online biblioteke podeliš sa svojom porodicom i svojom crkvom. Širi reč svojim prijateljima i budi slobodan da e-mailom pošalješ delove ili čitave fajlove svojim zajednicama. Postavi ove materijale online i kopiraj ovaj DVD i knjigu. Stalno proveravaj našu biblioteku kako bi skinuo nove materijale koje dodajemo. Jevrejima 4:12 nam govori da je Božja reč živa i aktivna, ona je moćna i jedino Božja reč ima moć da donese slobodu, život, nadu, svrhu i otkupljenje. Ti igraš važnu ulogu pomažući nam da se ove poruke prošire u tvojoj naciji širom sveta. Naša želja je da Božja deca iskuse silu njegove reči u njenoj punini. Znam da i ti deliš ovu želju i zato je privilegija raditi sa tobom na izgradnji Božijeg carstva na zemlji. Slušaj me, prijatelju, volimo te i podržavamo. Tvoj doprinos telu Hristovom je neprocenjiv. Hvala ti za iskreno traženje Božijeg srca i za služenje njegovom narodu svime što imaš. Ohrabri se. Bog kaže da On bdije nad svojom rečju da bi se izvršila, ona mu se neće vratiti prazna. Tvoja crkva, tvoje okruženje i tvoja nacija bit će zauvek preobraženi Božijom rečiju dok je hrabro objavljuješ. Molim se da ti ovi materijali budu oprema dok se povećava tvoja sfera uticaja po Božijoj milosti. Čast je računati na tebe, brate ili sestru u veri. Verujem da ćemo zajedno videti Isusa Hrista uzvišenog na zemlji. Želim ti najveći Božji blagoslov.